Dobroveče, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Danas je 3. februar 2021. Vakcinacija se nastavlja na više od 400 punktova, a od danas na Beogradskom sajmu građani mogu da se vakcinišu i Pfizer-BioNTech-ovom vakcinom. U Srbiji je do sada protiv koronavirusa vakcinisano skoro pola miliona građana, pa je i dalje druga u Evropi po broju vakcinacija na milion stanovnika, pokazuju najnoviji podaci vlade Srbije. Bolja od Srbije po broju vakcinacija na milion stanovnika je samo Velika Britanija, a posle Srbije su Malta, Danska, Island, Irska, Rumunija, Slovenija, Litvanija, Španija. Za 24 sata na teritoriji opštine Stara Pazova zvanično je registrovano novih 14 slučajeva zaraze virusom COVID-19. Saznaje radio televizija Stara Pazova na osnovu podataka iz Zavoda za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice. Trenutno je aktivno 200 slučajeva. Za sada je za sva mesta u opštini nadležna COVID ambulanta u Staroj Pazovi, u koju se dnevno javi oko 90 pacijenata, od kojih je polovina za kontrolni pregled, a polovina sumnja na neke simptome COVID-a. Svi sumnjivi slučajevi se odmah testiraju takozvanim brzim antigenskim testovima. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 24-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Prilikom pregleda putničkog automobila marke Peugeot u Banovcima u kojem se nalazio osumnjičeni, policija je pronašla i oduzela pištolj sa 5 metaka. A pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv dvojice muškaraca starosti 46 i 37 godina zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo krađa. Sumnje se da su iz dva marketa na području grada ukrali raznu prehrambenu robu. Prilikom pregleda putničkog automobila marke Peugeot u kojem su se nalazili osumnjičeni, policija je pronašla ukradenu robu i vratila vlasnicima. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas telefonom sa predsednikom Rusije Vladimirom Putinom i zamolio ga da pomogne da što pre dobijemo dodatne količine ruske vakcine kako bi se što više građana Srbije u najskorijem periodu vakcinisalo protiv koronavirusa. Vučić i Putin su konstatovali da su Srbija i Rusija i u proteklom periodu obeleženom teškoćama koje je doneo koronavirus potvrdile visok stepen međusobnog razumevanja i prijateljstva. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadorku Narodne republike Kine Chen Bo i zamolio je da prenese zahvalnost predsedniku Xi Jinpingu na ljudskoj i državnoj brizi i solidarnosti i pomoći da kineske vakcine što pre i u velikim količinama stignu do građana naše zemlje. Konferencija Vojvodina u 2021. počela je u Velikoj sali Skupštine Vojvodine pod pokroviteljstvom pokrajinske vlade. Konferencija je postala prepoznatljiva kao događaj koji otvara pitanje od značaja za razvoj Vojvodine u narednoj godini, o čemu kroz panele govore čelni ljudi vlade Vojvodine, ambasadori, ekonomisti i vodeći privrednici iz Vojvodine. Na otvaranju konferencije predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović je naveo da je Vojvodina mnogo spremnije dočekala krizu izazvanu virusom korona zbog prethodnog ulaganja u javno zdravstvo. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji Sem Fabrici je posebno naglasio da Vojvodina uz veliko ekonomsko, poljoprivredno i kulturno bogatstvo ima važnu ulogu u procesu oporavka Srbije, ali i šireg regiona. Vojvodina je ponudila bespovratno ukupno 25 miliona dinara preko konkursa za sufinansiranje investicija za preradu voća, povrća, pečuraka, prijem, preradu, punjenje i pakovanje. Cilj pokrajinske podrške je podsticanje ulaganja u novu opremu radi povećanja prihoda na poljoprivrednim gazdinstvima i zapošljavanje ruralnog stanovništva. Po prijavi subvencija može pokrivati do 60% ukupne vrednosti investicije, a maksimalno do 2,2
2 miliona dinara. Prijeve se podnose do utroška sredstava zaključno sa 1. martom. Vojvodina je ponudila takođe ukupno 370 miliona dinara bespovratno za sufinansiranje nabavke opreme i sistema kojima bi se navodnjavalo i poboljšavao vodni, vazdušni i toplotni režim biljaka. Sinoć je u Staroj Pazovi odigrana prva utakmica polufinala 55. Kupa Srbije za odbojkašice. Branilac titule i jedan od glavnih kandidata za osvajanje titule, ekipa UBA, savladala je jedinstvo nakon 4 odigrana seta rezultatom 3-1. Druga utakmica polufinala Kupa Srbije između ova dva rivala biće odigrana 16. februara u UBU. Sutra na jugu Srbije pretežno sunčano, u ostalim krajevima pretežno oblačno, na severu mestimično slaba kiša. Vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 2 do 9, a najviša od 14 do 19 stepeni. Toliko u vestima za danas. Hvala na pažnji.